Da li rude ulaze u propis blaga? Ima Malik po jednom rivajetu i Šafija, to je njegovo drugo mišljenje, smatraju da na rude se ne daje zekijat osim zlata i srebra. Dok džumhur kaže da rude imaju propis blaga, nađena. Bez obzira radilo se o zlatu, srebru, željezu, olovu, znači bakru, sve što je čvrsto, ide u tečnom stanju, nije bitno. I to dokazuju općim argumentima. Riječima Allaha te barek tala, ja i uheledine amenu, enfiku min tajjibati ma kesebtum, wa mimma ahrža lekum min lord. O vjernici, udjeljujte od dobara koje ste zaradili, koje dajemo da vam izlazi iz zemlje. A ovo izlazi iz zemlje, nisi ti ništa trudio. Nego ti uzvišeni Allah čak se kaže po novim otkrićima da je željezo negdje stvoreno van ove naše orbite, naše kosmosa, van, pa tek došlo na zemlju. A nikako nije moglo biti kod nas napravljeno. Pa ga uzvišeni Allah pripremio, pa ispravnije mišljenje da se na sve ovo daje zekijat. A naročito na naftu. Nafta je crno zlato. I danas je nafta nešto najvrijednije. Možete, braće, zamisliti kad bi nafta stala, šta bi stalo u svijetu. Znači sve. Sve kompletno bi stalo. I avioni, i vozovi, i industrije, apsolutno sve. Nigdje ništa nema. Obaveza je davati po mišljenju Ebu Hanife i njegovih učenika Ebu Ubejda i drugi da se daje na rude petina, kao što se daje našta na blago, dok džumhur uleme kaže da se daje šta? Četvrtina, desetine, koliko? 2,5%, tako, kao što se daje na zlato i srebro. I razilaženje ovdje, da li su šta? Da li su zlato, da li su rude, da li ulaze u blago ili ne ulaze? To smo spominjali, tako? Tu je razilaženje. Pa džumhur uleme pravi razliku između toga. Sodno hadisu, kod Buhari, je li tako? Šta smo kazali? Al madenu, šta? Džubar. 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 Bravo. El madenu džubar. El madenu džubar. O ferri kazi, el humus. Yes. Neki učenjaci prave razliku kada je u pitanju, znači, zekijat na i količina zekijata, pa kažu, ako je ono što je izišlo iz zemlje, u odnosu na rad i na trud, obimno, onda se daje petina. Malo si radio, a puno šta? Izišlo. Onda se kaže da je petina. Ti si samo tamo nekako ubo u zemlju i sitno nešto i nafta ide godinama. Ništa nisi radio. To je fakt, odnosno ono što je izišlo nije šta? Ništa. Kažu daje se petina. A ako je trud i rad u odnosu na ono što se dobilo veliki, onda šta? Onda ide 2,5%. Kopao si, silazi u zemlju, radio, puno vadio i onda kada se to sve izvadio, vidio da toga ima malo, nema puno. Prevarili se oni u proračunu, jel u redu? Znači, daje se 2,5%. To je znači, jeli. Kada bismo kazali da se nikako na rude ne daje zekijat, kao što je dobro jedan dio uleme, jel? Oni to dokazuju, braćo, predajom koje se kaže el madenu džubaru. Šta je džubar? Džubar, jedna ulema tefsiri u riječ da je to ono na što nema zekijata. Nema zekijata. Dok drugi kažu ova riječ može značiti i dokazuju to drugim dijelom hadisa. Kažu u madenu, u rudama ima džubar. A za blago se daje petina, je nastavak hadisa. Pa kao da se kaže, a za šta? Za rudu se ne daje petina. Zašto da ne rekao, za to dvoje se daje petina? Pa to dokazuje, znači, da ovim hadisom da nema, znači, zekijata.
I kažu još za blago, čovjek nije uložio nikakav trud. Kopao si kanal za vodu i naišao na sanduk blaga. Dok za rude treba šta? Treba trud. Treba da dođeš, da vidiš, da osmisliš, da ispitaš ima li, nema li. Znači, puno truda treba da dođeš do te rude. Jer uglavnom biva, znači, negdje pod zemljom i teško je izve. Ideš ciljano, pa je uložen veliki trud, kažu, pa na to nema šta. Nema zekijat. No, međutim, ova riječ, al-madenu džubar, može značiti i u smislu heder. To jeste da jeli čovjeka koga bi iznajmio da ti radi, pa kada bi mu se nešto desilo vadeći rude, ne bi ti morao to da nadoknadiš. Kao što je došlo za bunar. Bunar je džubar. Znači, čovjek kopa bunar, ti ga iznajmiš, kopa bunar i on sobom pogine kopajući taj bunar. Ti ne moraš ništa šta nadoknaditi kao poslodavac, jer nisi ti napravio nikakvu šta. Rešu. Kao ni čovjek koji iskopa bunar na svojoj zemlji, iskopa bunar i neko najđe, padne u bunar i slomi se, ništa čovjek ne mora namiriti. Ali kada bi iskopao bunar na prolaznom putu, tada bi morao šta. A u svojoj zemlji kada iskopaš bunar, neko da neđe da upadne, nisi dužan da mu namiriš štetu ili da platiš krvarno i tako da. Pa je čovjek koji, u ovom slučaju ko bio iznajmljen, to tako, Tefsir ibn Hadžar Askalani i drugi, čovjek koji je bio iznajmljen da radi, pa mu se nešto desi, ne bi mu šta, ne bi trebala nadoknada. A kažu za blago petina. Pa nije hadis dokaz da se ne daje šta? Zekijat. Ili je hadis u najmanju ruku nejasan. Postoji mogućnost, a imamo opći jasni argument koji ukazuje šta da se na to daje zekijat.